Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Jelena Drača, vi pratite vesti. Leva cev tunela Brančić na deonici koridora 11 Lajkovac-Ljig probijena je danas u prisustvu predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Obilasku radova i probijanju tunela u dužini od oko 950 metara prisustvovala je potpredsednica vlade i ministarka građevinarstva Zorana Mihajlović, kao i direktor koridora Srbije Zoran Babić i ambasador Kine Liman Chang. Radovi na tunelu Čortanovci, koji se nalazi na deonici Stara Pazova-Novi Sad pruge Beograd-Budimpešta, počeli su danas, a zvanično ih je otvorio zamenik generalnog direktora ruske firme Rusht International, Mansurbek Sultanov. Sultanov se preko videobima uključio u vladu, gde je u toku bio sastanak ministarke građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorane Mihajlović sa direktorom ruskih železnica Olegom Belozjorovim, nakon čega je uz njihovu saglasnost otvorio radove na deonici pruge za koju su Rusi zaduženi. Ovo je važan dan za srpske železnice i za našu zemlju, jer smo počeli radove na vrlo teškom tunelu dužine 2,2 km, kao i potpisali memorandum koji će nam omogućiti da nastavimo saradnju na novim projektima, kazala je Mihajlović. Premijerka Srbijana Brnabić otvorila je danas u Inđiji novi logistički centar jednog od vodećih snabdevača tržišta pesticida, semenske robe i garden uređaja u regionu, kompanije Agromarket, koja trenutno u tom gradu zapošljava 65 radnika. Brnabić se prethodno sastala sa predsednikom opštine Inđija Vladimirom Gakom i drugim predstavnicima lokalne samouprave u zgradi opštine Inđija. Poslovno-skladišni objekat logističkog centra prostire se na 15.000 kvadratnih metara, a prima isporučuje robu preko 14 automatskih pretovarnih rampi. Ukupna vrednost investicije iznosi 7,5 miliona evra, od čega je vrednost građevinskog objekta 6 miliona, a opreme 1,5 miliona evra. U okviru manifestacije Vitez Fest 2018 održava se prvi muzički festival Viteško proleće, koje je na programu od 27. marta do 1. aprila. Cilj ovog dela festivala je negovanje kulture i tradicije i razvijanje ljubavi prema muzici. Festival je namenjen deci i mladima koji izvode izvorne i duhovne pesme, a juče su učestvovali hor i orkestar osnovne škole Milan Hadžić iz Vojke, koji su nastupali sa pesmom Gusta mi magla i osvojili prvo mesto sa maksimalnih 100 bodova u kategoriji vokalno-instrumentalnih sastava. Najbolji pevači nastupit će na završnom koncertu 31. marta i 1. aprila kod Despotove kule na Kalemegdanu, a za nedelju je najavljena i dodela nagrada. Predstava Pazišta Želišća od svoje premijere u Beogradu pre dve godine imala oko 50 izvođenja u zemlji, ali i u inostranstvu. Sinoć je privukla veliki broj publike u Novoj Pazovi. U ovoj ljubavnoj komediji igraju Radovan Vujović, Aleksandar Radojčić i Aleksandra Tomić. Pisana je po motivima komedije Lista za ljubav Norma Fostera, urađena u produkciji Andrije Miloševića, a režiju potpisuje Jana Maričić. Bavi se svakodnevnim životnim situacijama i traganjem za ljubavlju, ali ujedno i ukazuje na to da u svojim željama treba biti oprezan. Zovem se mama i zovem se mama na kvadrat, dve su zbirke priča o roditeljstvu Jelice Greganović, koje su predstavljene sinoć u Staropazovačkoj biblioteci. Kako je rekla autorka, to su priče o roditeljstvu, događaje i situacije o kojima roditelji uopšte ne pričaju u vreme dešavanja, a koje se tek nakon 20 godina prepričavaju kao anegdote. Novinarka, najčitanija blogerka i majka troje dece je svoju prvu priču napisala pre 10 godina, a u svojim knjigama ona ne deli savete, već se trudi da podigne samopouzdanje kod roditelja. Vernici koji Uskrs slave po Gregorijanskom kalendaru danas obeležavaju Veliki petak, dan raspeća i smrti Isusa Hrista, najtužnijeg dana u hrišćanskoj religiji. U 18. kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Radničkog će sutra u Novoj Pazovi igrati sa Crvenom zvezdom iz Novog Sada. Omladinac iz Novih Banovaca će biti gost Bačke 1901 u Subotici, a Dunav će u Starim Banovcima dočekati Bečej 1918. U derbi 18. kola Vojvođanske lige Grupa Jug sutra će se u Staroj Pazovi sastati Jedinstvo i Borac iz Šekaša. Srema će u Vojki dočekati Borac iz Novog Sada, a Podunavac iz Belegiša će u nedelju igrati sa Hajdukom u Divošu. Jadran iz Golubinaca će u 19. kolu Sremske igrati kao gost protiv Hrtkovaca. Sve utakmice će početi u 15:30.
Sutra nas očekuje najtopliji dan u ovoj godini, minimalna 11, maksimalna temperatura 24 stepena. Sa vremenskom prognozom završamo vesti. Hvala vam na pažnji i prijatno.